ja vas od srca selamim i pozdravljam. Esselamu alejkum. Sigurno da ovdje posebno treba selamiti demobilisane borce Armije Republike Bosne i Hercegovine i šehidske porodice, bez kojih mi ovdje ne bi mogli večeras da se družimo i da obilježimo ovaj nama dragi datum 25. novembar, dan državnosti Bosne i Hercegovine. Sigurno da su i ova naša omladina, da su ova naša djeca mjera da ima Bosne i da će biti Bosne i Hercegovine na ovim prostorima. I ovo me sve posjeća na jedan voćnjak koji je okresan, ali koji se budi, koji raste i koji daje više nego što je prije imao, i sigurno da je ovo najbolji garant i garancija da je bilo, da ima i da će biti države na ovim prostorima. Hvala vam, dragi moji Prijedorčani. Sigurno da je u ove temelje, krvave temelje Bosne i Hercegovine puno i one krvi upravo na ovim prostorima, i upravo zbog toga mi ovdje trebamo biti svjesni da moramo biti jedinstveni i da moramo davati podršku jednim drugima, jer sigurno od toga zavisi i naš položaj kako u Prijedoru, tako i šire. Mislim da posebno na ovom mjestu ne treba puno vaziti. Vi ste jedni od svjesniji i ono što su naši borci izborili u ratu, sigurno da ste vi svojim povratkom na ove prostore, da to radite danas u miru. Treba se ponositi i treba da nam je čast da znamo ko smo i šta smo i da imamo svoje mjesto kako ovdje u gradu, tako i u čitavoj Bosanskoj krajini. I ne treba da nam smeta ova entitetska linija, sigurno da mi prelazimo ovu entitetsku liniju i kako je Bosna u federaciji, sigurno da je ima i na prostoru ovog entiteta Republike Srpske. Dragi moji Prijedorčani, nadam se da će ovo druženje prerasti u tradiciju, da ćemo se i sljedeće godine ovdje družiti još u većem broju, da ćemo podijeliti radost Dana državnosti 25. novembra, koji je 1943. godine samo potvrdio 1000-godišnju državnost Bosne i Hercegovine, i sigurno da ona ima veću težinu upravo na ovim prostorima gdje je trebalo da je nema, a evo ima je i bit će ako Bog da. Ja vas selamim, pozdravljam i čestitam vam 25. novembar, dan državnosti nama jedine domovine Bosne i Hercegovine. Selam alejkum.